Poštovani BH građani, u hiljadugodišnjoj historiji borbe za kontinuitet državnosti Bosne i Hercegovine, njeni narodi i građani prošli su kroz razne historijske faze. Važan datum koji je po ko zna koji put potvrdio riješenost naših naroda da očuvaju svoju državnost je 25. novembar 1943. godine. Prilika je ovo da se sa dubokim poštovanjem sjetimo svih onih koji su se toga dana okupili u Mrkonjić gradu na zasjedanju Zavnobiha da bi potvrdili identitet i državni suverenitet Bosne i Hercegovine. Danas, također, sa dubokim poštovanjem, prisjećamo se i svih patriota koji su sa početkom agresije 1992. godine na međunarodno priznatu državu BiH ustali u odbranu njenog kontinuiteta i teritorijalnog integriteta, a posebno se prisjećamo onih koji su u toj časnoj borbi dali svoje živote. Teškoće u objedinjavanju pojedinih funkcija u uslovima pandemije i organizacije kompletne strukture vlasti na nivou države također ukazuju na određena nastojanja da se država BiH marginalizuje kao ustavna tvorevina te da se po želji nekih grupa na kraju rastoči i nestane. Ova zemlja priprema se da u dogledno vrijeme postane članicom Europske unije, dakle da ide naprijed ka integracijama, a ne nazad ka separaciji i odvajanju. Neophodne promjene koje će uslijediti značit će prije svega efikasniji sistem organizovanja države na svim nivoima te jačanje vladavine zakona u cjelini. Sigurno je jedno, i pored brojnih teškoća, procesi modernizacije naše države nastavljaju se u svakom pogledu. Osim na strukturalnom, državnom i političkom nivou, napredak se bilježi u sferi privrede, a u okviru toga evidentno je i sve veće jačanje izvoza proizvoda iz Bosne i Hercegovine. Znamo da je ekonomski i privredno jaka zemlja rezultat dobre pravne i ustavne uređenosti neke državne zajednice i obratno, funkcionalno uređena država uz resurse koje mi posjedujemo uvijek će u krajnjem morati dati za rezultat razvijenu privredu i uspješnu ekonomiju. Zbog svega što sam prethodno pomenuo, pitanje nije hoće li Bosna i Hercegovina uspjeti da realizira sve promjene koje su do sad pokrenute, već je samo pitanje kada će se to desiti. Siguran sam da ako svako od nas uradi svoj dio posla, čestito i odgovorno, da ćemo ovaj cilj mnogo brže, efikasnije i lakše ostvariti. Pri tom, ne zaboravljajući svoju prošlost, nego crpeći iz njenih bolnih, ali poučnih događaja, moramo naći snagu da nastavimo svoj hod ka budućnosti koja se zove Evropska unija i pridruživanje velikoj porodici razvijenih zemalja svijeta. Za taj takav cilj vrijedi se boriti. Stoga, dame i gospodo, usjećanje i odavanje dužnog poštovanja svim onim Bosancima i Hercegovcima koji su dali svoje živote za ovu zemlju, još jednom čestitam vam 25. novembar, Dan državnosti Bosne i Hercegovine.